Tema današnje hudbe je Hadžije Allahu i Dželešanu gost. Jednog Allahovih subhanahu wa ta'ala blagodat ljudima je propisao da u određenim vremenskim periodima postoje posebne obaveze i ibadeti. A jedna od tih obaveza je hadž, koji se obavlja u prvih 10 dana mjeseca Zulhidže. To su dani za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio da su odabrani dani, te je posticao ashabe na što jači ibadet u njima. Allah Dželešanu se u suri Al-Fajr zaklinje ovim danima pa kaže Bismillahirrahmanirrahim Al-Fajr wa layali ashr wa shafi wa al-bat wa al-layli idha yasr kad fi zalika qasamu lidhi hijr sallallahu azim. Tako mi zore i 10 noći i parni i neparni i noći kada nestaje. Zar to pametnom zakletva nije? Draga braćo, dani hađa su dani u kojima se gradi i učvršćuje peti islamski šart. I jača imam vjernika. To su dani u kojima hađija zaboravlja na dunjaločke probleme i preokupacije i potpuno se predaje ibadetu. Dani Zulhidžeta su zato dani naših dova, pojačanih ibadeta, posta, učenja Kur'ana i nade u sveopću Allahu Dželešanu u milosti. Velika je čast, braćo, biti dio višemilionskog skupa hađija na svijetim mjestima, skupa gdje se zaboravlja na dunjaluk i hrli ahiretu, skupa gdje se milioni muslimana u istom trenutku obraćaju svome gospodaru sa različitim domama i željama, skupu koji je iza svojih leđa ostavio brigu o dunjaluku i želju za njim. Prelijepo je biti na tom velikom skupu koji hrli kjavi i želi da kroz tava i želi da se kroz tava uključi u tu veliku orbitu koja, kao i cijeli svemir, slavi jednog gospodara. Trebamo znati da je zaista velika čast na hađu biti Bošnjak, jer za nas znaju svi muslimani svijeta. Svi nam se slatko nasmiju, zagrle i uče dove za nas i našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Svi znaju za našu borbu, za našu neustrašivost, znaju za naše žrtve, znaju za našeg predsjednika Alije Izetbegovića, znaju za našu armiju, za našu Srebrenicu, za našu tajnu. Znaju da se umet ujedinio i pomogne. I pitaju nas, je li nam teško i hoćemo li mi i naša Bosna izdržati, i svi oni uče dole za nas. Draga moja braćo, kako ćemo pogledati u oči stotinama hiljada bosanskih šehida i šta ćemo im kazati kada nas budu pitali zašto smo jeftino prodavali Bosnu i Hercegovinu? Zemlju šehida, zemlju rijeka Mubarek šehidske krvi, zemlju znanih i neznanih junaka i zemlju Bošnjaka i čestitih Bošnjakinja. Šta će nam kijamet ukazati političari i predvodioci ovog napaćenog naroda? Zašto su zloupotrebljavali funkcije? Zašto su zapostavljali sposobne, a imenovali i unapređivali nesposobne? Zašto nisu donosili zakone u interesu naroda? I još stotinu pitanja zašto? Hadžije su Allahu subhanahu wa ta'ala gosti, kao što stoji u sljedeća dva hadisa. Vefullahi sadasetul gazi od hađu al mu'temir. Prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tri su Allahova gosta, borac na Allahovom putu, hađija i mu'temir. To je onaj koji obavlja umru. Bošnjaci su, za razliku od velikog broja drugih muslimana, bili Allahu i Dželešanu gosti u vrijeme kada su branili i oslobađali domovinu. I eto ih opet na hađu i umri u svojstvu Allahu i subhanahu wa ta'ala gostiju, radosni i puni nade. Eto ih da u dva harama upućuju iskrene dove za umru, domovinu, rodbinu, prijatelji i komšiju. Eto ih suzni očiju i tjeteri glasova da nam u barek mjestima daje u zavjet Allahu da će svoju vjeru držati kao žeravicu na dlanu i da će nit vjere prenijeti na svoje potomke. U drugoj predaji stoji, prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: hađije i mu'temiri su Allahovi gosti, koji ako se obrate, on im prima dovu, a ako zatraže oprost, on im oprosti. Dani hađa su dani tebije, koju iz dubina srca izgovaraju mu'mini, koji su došli iz dalekih krajeva da veličaju svoga gospodara i obave još jedan farz. Telbija u istinu ima snažnu poruku u kojoj hađija jezikom potvrđuje da se odazvao pozivu stvoritelja svega.
Zbog toga tradija treba odzvanjati u dušama hadžija sve do njegove smrti i treba ih sprječavati od grijeha kojima bi mogli biti iskušani u svakodnevnom životu. Hadž, draga braćo, izjednačava ljude i donosi poruke mira, jer su na hadžu po vanjskom izgledu isti predsjednici država i obični ljudi, ministri, radnici i poljoprivrednici, pismeni i nepismeni. Ljudi u danima hadža imaju istu odjeću, tj. Hrame, koja se sastoji od dva bijela čašafa i u njima nema obilježja siromaštva ili bogatstva, kao ni položaja. Hadž privikava ljude na podnošenje teškoća, jer je hadž fizički napor i on zahtjeva i fizičku i psihičku snagu i kondiciju. Strpljivost u podnošenju teškoća na putu obavljanja hadža je jedna od odlika onih koji žele u ime Allaha, Dželešanu, izvršiti ovu dužnost. Hadž podsjeća ljude na sudnji dan, gdje se prilikom obavljanja tavafa, saja i pogotovo boravka na Arafatu dočarava dan polaganja računa. Hadži dok su i hrama pojačano razmišljaju o sudnjem danu, kada će svaka osoba položiti račun za svoje djelo. Hadž je godišnji kongres muslimana cijelog svijeta i s hadža bi se trebale poslati poruke koje bi bile obavezujuće za svakog pripadnika umeta, ma gdje bio, a posebno za muslimanske mladare. Neka je svim hadžijama, Allahovim subhanahu wa ta'ala, gostima hadž memru, uz dove da budemo od onih koji će iznova izvršiti ovu islamsku dužnost i da naši potomci, inša Allah, budu hadžijama. Gospodaru, pomozi muđahidima na tvome putu, pomozi našoj braći u Palestini, Siriji i na svakom drugom mjestu gdje su ugrožena prava muslimana. Primi naša dobra djela, a preko ružnih pređi, jer tvoja milost nadilazi tvoju srcu. Budi nam milostiv na obećanom danu i počasti nas u džennetu društvom poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Amin.